140 tona otpadne kartonske ambalaže koja nastaje tijekom naše proizvodnje koristimo kao sirovinu za proizvodnju toaletnih ručnika i papira i njihovih držača. Njih potom koriste naši zaposlenici. Naša partnerska tvrtka inovativnom tehnologijom višeslojnu kartonsku ambalažu odvaja na tri komponente – celulozu, aluminij i polietilen. Celulozu koristi za proizvodnju papirne konfekcije, a od aluminija i polietilena proizvodi držače. Tako proizvedeni toaletni ručnici i papir vraćaju se u dukat gdje ih koriste naši zaposlenici. Što to znači za naš okoliš? Godišnje recikliramo više od 140 tona otpadne kartonske ambalaže. Smanjujemo ispuštanje ugljičnog dioksida za 114.000 kg. I spriječavamo sječu više od 1800 stabala.